Dobar dan, dragi gledatelji, evo nalazimo se ovdje u Kulturnom informativnom centru u Zagrebu. Kao što možete vidjeti, danas smo u zimskom izdanju, s obzirom na to da je prosinac, da je sutra dan ljudskih prava 10.12. Potom tog dana posjetila nas je druga gimnazija iz Maribora, naša sestrinska škola iz Slovenije. Povodom sutrašnjeg dana ljudskih prava ovdje ćemo u prostorima ovog predivnog informativnog centra, Kulturnog informativnog centra, imati priliku čuti različite predavanja na temu Evropske unije, evropskih prava i situaciji u Ukrajini. O mjerama potpore koje uključuju zaštitu ljudskih prava, istragu i kazneni progon ratnih zločina, prihvat izbjeglica te humanitarno. Hvala lijepa. Mislim da Europski parlament od svih europskih institucija možda i najdirektnije, najizravnije i nekako najjačim rječnikom stao iza Ukrajine i mi smo jako ponosni na to. Ono što je isto tako činjenica da Europski parlament u vanjskoj politici nema ovlasti donošenja obvezujućih odluka, dakle konkretne odluke. Evo ubrzo nakon predavanja bila je jedna slasna gozbica nakon koje smo se mi sa Slovencima lijepo upoznali u jednoj društvenoj, smiješnoj, dosta komičnoj i humorističnoj igri. Jolie i ja. Nakon te igre upoznavanja išli smo na jedan treasure hunt po Zagrebu. Trebali smo naći ove 3 dame i koji pobjedi, taj pobjedi. Eto, mi smo proteli točno ovaj tim. Sad tražimo druge dvije. Aj s nama. A s vama idemo, ja. Ajmo, Rafael. Ajmo vas na Europski trg, to je sljedeća lokacija. Europski trg, Halo, Rafael, reci nam kako je prošla igra? Evo, dragi gledatelji, nalazimo se na Europskom trgu. Moj kamerman je bezobrazan i želi mi dati mikrofon zbog toga što pada kiša, no nebitno je. U svakom slučaju, prošli smo cijelu turu, doduše preskočili smo neke punktove, ali to je zato što smo bili inteligentni od ostatka tima, barem naš tim. Mi smo samo to popratili kao novinari. Kao što možete vidjeti, ovdje je adventska atmosfera i sada čekamo da uđemo u Europu. Kak ti se sviđa Zagreb? Ja, torej Zagreb se mi zdi zelo lep, nažalost danes dežuje. Če bi bilo lepše vreme, bi bil še lepši. Ampak ja, mi je zelo všeč, mislim, da bo še lepši, ko bo padla tema in bomo videli vse lučke. A kak ti se činila radionica, ovo što smo bili predavanje? Se mi je prav tako zdela zelo zanimiva. Sedaj pogovarjali smo se o dogodkih v Ukrajini, pogovarjali smo se tudi o vstopu Hrvaške v Schengen ter v evroobmočje in bilo je zelo zanimivo. Si razumio? Vse sem razumio, ja. Razumem ja hrvatski, ali možda je malo teže da pričam. Ja. Eto, zatim smo ušli u Europsku kuću i zajedno zaigrali jednu partiju europskog kahuta. We're going to have a wonderful opportunity to showcase the name of our team and as well the chant, and of course nothing works without the slogan, right? If we continue, the name of our team is Dežnik. Dežnik, the name of the team, Dežnik. One applause for Dežnik, please. Our chant is Viva la Dežnik. We are šumsko voće. Dođi tu ne glumi, mi smo voće u šumi. So, there... Fiža Europe. To je to. Zovemo se Vinksice. Vinksice. Zajedno jače. S vama i definitivno suradnju nastavljamo. Meni je jako drago da su nam prijatelji EPAVS-ovci, dakle mladi ambasadori Europskog parlamenta iz Slovenije danas s nama i da su isto tako imali priliku doživjeti ovo što vi radite i možda evo nekakve zapravo slične ideje razviti u svojoj zajednici. Zatim smo odveli naše novonastale prijatelje u posjet našoj školi da malo vide kako je to u drugoj gimnaziji u Zagrebu. Nastavnika ja vam želim da se kod nas dobro osjećate, da vam u Zagrebu bude lijepo, kao što je meni lijepo u Mariboru svake godine, barem jedanput dođem na Pohorje i odlično se. Isto tako se zahvaljujem i učenicima druge gimnazije da su htjeli provesti ovaj jedan evropski dan sa novim prijateljima i vidimo se ponovo, nadam se, u Mariboru. Hvala!
Dobar dan, dragi gledatelji, evo nas ovdje u prostorima druge gimnazije u studiju dopinga u našoj predivnoj kapelici. Došao je i kraj ovom divnom danu i posjetu Slovenaca, to jest učenika druge gimnazije iz Maribora nama u drugu gimnaziju u Zagrebu. Kao što možete vidjeti, svi se spremaju i sretni su i zadovoljni sa radionicama koje smo imali, s kojima smo uživali. Došli smo, zajedno smo se došetali sa Europskog trga i došli smo ovdje u prostore druge gimnazije i sada se pozdravljamo i pripremamo za utakmicu Hrvatska-Brazil, povijesnu utakmicu, tako da želimo sreću svima i našim vatrenima.